ništa, mislim da ova akcija više nego uspjela. Ja sam stvarno pozitivno iznenađen koji je broj, znači, djece je došao da podrži ovu akciju i mislim da se vidi po ovome sadržaju i svemu što smo vidjeli da ne samo da su djeca zadovoljni, nego i mi, ekipa, smo zadovoljni s onim što smo uspjeli da danas napravimo. Znači, tolika radost, toliko veselje. I zahvalio bih se ljudima koji su ovo organizovali, jer stvarno vidi se da se potrudili i da je ovakvih akcija nedostajalo fudbalskom klubu Borac. I nadam se da će ovo, da se nastavi ova saradnja i da će više biti ovih akcija. Pa finacija, mislim, zaista lijepo organizovano, bilo lijepo društvo sa klincima, mislim da trebalo još više ovakvih akcija organizovati da se djeca privuku na stadion. Cilj akcije Banja Luka voli Borac je bio da pokažem da uistinu Banja Luka voli Borac i da Banja Luci treba Borac i da ćemo učiniti sve da i stasaju nove generacije navijača i da Borac opstane na ovom gradu. Akcija je zasnila se na prilozima širog kruga navijača i simpatizera. Nekoliko mjeseci smo prikupili sredstva za ovu akciju. U susret nam je izašao i klub. Nadam se da ćemo nastaviti ovu akciju. U sljedeću planiramo posjete škola. Pa planiramo posjetu, recimo, da bar dvije posjete u toku sezone organizujemo posjetu klubu. S druge strane, želim da se zahvalim svima koji su donirali pare za ovu akciju. Bila je donacija čak iz Sjedinjenih Država, iz nekih europskih zemalja, ali naravno i odavde. Želim da se zahvalim svima koji su pomogli u ovoj akciji materijalno ili nekim svojim radom. Hvala.